Ministar financije i trezora Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda rekao je da svi projekti poput onih koji su odobreni na samitu o Balkanu u Londonu prolaze investiciono vijeće koje čine i predstavnici iz Republike Srpske, ali i Federacije Brčkog i nivoa BiH i da ne može da prihvati konstataciju da postoji segregacijski odnos prema Srpskoj u korist Federacije. On je novinarima rekao da je za taj samit na investicionom vijeću bilo predloženo više projekata, a da su odobrena tri. Ne mogu prihvatiti apsolutno neku konstataciju da se radi segregacijski odnos prema Republici Srpskoj, a u korist federacije. Iz čistog razloga, ja sam u zadnje vrijeme, kad su odblokirano ovo akcizama, i ostalo potpisao više kreditnih sporazuma sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i Evropskom investicijskom bankom, i većina tih projekata se baš odnosila na infrastrukturne projekte u Republici Srpskoj. Bevanda istakao da sredstva odobrena u Londonu nisu sva grant sredstva, kako se to često prikazuje u javnosti, nego je samo manji dio grantovski. Mi smo jučer predložili i na vijeću ministara je prihvaćena inicijativa koju su uputile vlade Republike Srpske i federacije da im se osigura jedna zajednička kreditna linija za obnovu psihijatrijskih klinika u Federaciji Republike Srpskoj. U Federaciji je to dvije, a mislim u Republike Srpskoj pet tih institucija. I sasvim normalno da sasvim novo ministarstvo financija stvarno ima potpuno istovjetan stav. Mi vodimo pregovore, ali inicijative moraju dolaziti od nižih nivoa. Prema njegovim riječima, Ministarstvo financija BiH ima potpuno identičan stav prema svima, te vodi pregovore, ali inicijative moraju da dolaze od nižih nivoa vlasti.